Poštovani gledaoci, dobar dan, gledate emisiju Dozvolite. Nalazimo se na Vojnoj akademiji u krugu kasarne General Jovan Mišković. Ovde se održava naučna konferencija Vojna 2023. Učestvuju vojni i civilni naučnici i njihov cilj je da kroz naučna saznanja unaprede sistem odbrane Republike Srbije. Vojne nauke su danas u Srbiji priznate kao deo sistema društvenih nauka. Cela naučna zajednica Srbije formalno uvažava vojne nauke, iako su faktički vojni oficiri već decenijama dokazivali svoju naučnu vrednost. Konferencija na Vojnoj akademiji imala je za cilj da utvrdi koje su perspektive vojnih nauka i kakav doprinos društvene, prirodne i tehničke nauke imaju za odbranu i bezbednost Srbije. Na ovoj konferenciji učestvuju, pored eminentnih naučnih i nastavnih radnika, stručnjaka i eksperata iz oblasti vojnih nauka, sa Univerziteta odbrane, Vojske Srbije i Ministarstva odbrane i eminentni stručnjaci iz oblasti drugih nauka, prirodno-matematičkih, tehničko-tehnoloških i posebno društveno-humanističkih nauka koji su uzeli učešće upravo u tematskim celinama ili oblastima vezanim za doprinos tih nauka u sistemu odbrane i bezbednosti Republike Srbije. Na ovoj naučnoj konferenciji, pored tri uvodna predavanja, ukupno smo imali 105 naučnih saopštenja i naše smo mi posebno ponosni kadetsku sekciju gde su izlagala 4 kadeta. Da ne budemo mnogo pristrasni, ali kada vojska nešto organizuje, to mora da valja. Najozbiljniji deo svake, pa i konferencije vojnih nauka, jeste dobra priprema, a čine je organizacija, materijal i ljudi. Ta priprema je podrazumevala više od naređenja. Znači, dosta entuzijazma i u toj pripremi naš osnovni cilj je bio da skupimo naučni svijet sa civilnih fakulteta, sa vojne akademije, sa univerziteta, nama srodnih fakulteta i da nekako vojnu akademiju stavimo u centar svih zbivanja, gde otprilike jeste mesto vojne akademije i da napravimo jednu strukturu naučnih radnika na jednom mestu i da se pokažemo kao kvalitetni domaćini i da dignemo, odnosno da održimo nivo vojne akademije pošto mi imamo stvarno dvojaku ulogu i da školujemo kadete, a pri tome još da ih pripremamo za buduće oficirske pozive, a druga stvar jeste i da održavamo tempo i nivo naučnih saznanja i naših naučnih dostignuća kako bi bili pandam sa ostalim civilnim fakultetima. Obrazovanje i nauka idu zajedno, vojska i obrazovanje takođe. Vojska je jedna od retkih državnih institucija gde za napredovanje u službi morate da se vraćate u školske klupe. Posle Vojne akademije postoje komandno-štabno usavršavanje za čin potpukovnika i generalštabno usavršavanje za pukovnike i generale. Već nekoliko godina imamo i visoke studije bezbednosti i odbrane gde dolaze ljudi koji se spremaju za najviše dužnosti u sistemima odbrane i bezbednosti. Za sve to potrebno je ozbiljno naučno zasnovano znanje. Isto kao što se savremena ekonomija zasniva na znanju i savremena vojna veština zasniva se na znanju. A znanje je posledica prikupljenih informacija, pre svega iskustava koje se obrade i prezentuju kadetima ili polaznicima viših vojnih škola. Svaka od društvenih nauka može dati doprinos vojnim naukama. Recimo, istorija, ispitujući ono granično područje između prošlosti ratova koji su vođeni, i onda ona daje gotova znanja, vojno-istorijske osvrte, vojnim naukama za dalju upotrebu. Što se tiče sociologije, ona sa svog aspekta izučava i rat i vojnu organizaciju, isto je sa vojnom psihologijom koja nam govori o tome kako se ljudi prilagođavaju na vojnu sredinu, onda ukazuje na neke bitne momente ponašanja ljudi u vojsci i u miru i u ratu, i tako i sa svim drugim naukama. Dakle, pravo područje saradnje jesu one granične oblasti između vojnih i drugih društvenih nauka, a ovo je bitno, po mom mišljenju, jedan od razloga zašto vojne nauke ranije nisu prepoznate u našem sistemu nauka u Republici Srbiji, bilo je upravo nepoznavanje ili težnja da vojne nauke obuhvate i celo ovo granično područje. A u stvari,
sve ove nauke, odnosno discipline društvenih nauka sa prefiksom vojno, pripadaju matičnim društvenim naukama, a vojska je samo zainteresovana za njihova znanja. I tu znanja vojnih nauka također mogu biti relevantna za društvene nauke, a čini mi se da je ova situacija koja se odnosi na ukrajinsko-ruski sukob i doprinela da vojne observacije postanu značajne za druge društvene nauke. I naravno, jedna od najjačih vrednosti Vojske Srbije i celog sistema odbrane jeste tradicija. Međutim, nije cela istorija tradicija, već je tradicija ono dobro i najbolje iz naše prošlosti. Ovaj naučni skup je odlična prilika da promovišemo i vratimo jednu zlatnu tradiciju koja je postojala u srpskoj vojsci, koju simboliše general i akademik Jovan Mišković, a to je tradicija interesovanja vojske za nauku i interesovanje nauke za vojne poslove. To je jedna sinteza koja omogućava da zaista naša sposobnost za odbranu napreduje i da se razvija. Kao što smo već čuli na početku priloga, na naučnoj konferenciji učestvovali su i kadeti, budući oficiri Vojske Srbije, ali i budući vojni naučnici. Oni od samog početka gledaju na vojsku i kao veštinu, i kao komandovanje, ali i kao nauku. Tema koju sam ja imao i koju sam izlagao na naučnoj konferenciji Vojna 2023 je karakteristike savremenog postmodernog, odnosno društva, kao uticaj na tip vojske, odnosno karakteristike današnjeg društva, kako one utiču na, da li destimulišu naše društvo da zasluženje vojnog roka i njihov uticaj na stvaranje današnje vojske, kako poznajemo, odnosno profesionalne vojske i nekih privatnih vojnih kompanija. Od kadeta do načelnika Vojne akademije, od oficira Vojske Srbije do generala i uz naučnike sa civilnih fakulteta, sve to činilo je konferenciju vojnih nauka Vojna 2023. Svi građani Srbije imaju pravo i obavezu da budu bezbedni. Posao vojske je da brani zemlju i njene građane, a nauka je tu da pomogne da svi koji učestvuju u odbrani zemlje to rade na najbolji mogući način. Potpisan je novi ugovor o nabavci naoružanja za Vojsku Srbije od domaće odbrambene industrije. Ugovor su potpisali u ime Ministarstva odbrane pukovnik Dragan Panić, pomoćnik direktora kompanije Jugoimport SDPR Aleksandar Lijaković i Milena Milinković u ime Zastava oružja iz Kragujevca. Nije navedena vrednost ugovora, ali je naglašeno da je ovo nastavak nabavki započete 2017. godine. U Gornjem Crniljevu, polaganjem venaca, obeležen je dan sećanja na pogibiju pukovnika pilota Milenka Pavlovića. Događaju su prisustvovali ministar odbrane Miloš Vučević, komandant ratnog vazduhoplovstva general potpukovnik Duško Žarković, aktivni i bivši pripadnici vojske i porodica Milenka Pavlovića. Pukovnik pilot Milenko Pavlović, ratni komandant 204. lovačkog avijacijskog puka, herojski je poginuo 4. maja 1999. godine iznad Valjeva u borbi protiv višestruko jačeg neprijatelja, odnosno avijacije NATO-a. Dan vojne gimnazije svečano je obeležen u kinosali te institucije. Vojna gimnazija počela je sa radom 1970. godine. Svečanosti su prisustvovali predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, Vojne akademije, Vojne gimnazije, kao i brojni gosti. Najuspešnijim učenicima i nastavnicima dodeljena su priznanja. Svečano je obeleženo i 20 godina članstva Srbije u Svetskom savetu za vojne sportove CISM. Svečanosti su prisustvovali državni sekretar Nemanja Starović, pomoćnik ministra Siniša Radović, zamenik načelnika generalštaba general potpukovnik Petar Cvetković i ministar sporta Zoran Gajić. Dodeljena su priznanja najuspešnijim vojnim sportistima. U 2022. godini Srbija je u okviru CISM-a imala 200 aktivnosti, učestvovala na 113 takmičenja i osvojeno je 85 odličija. U Jugoslovenskoj kinoteci održana je premijera dokumentarnog filma Herojska 37. motorizowana brigada u produkciji Zastava filma. Premijeri su prisustvovali visoki zvaničnici sistema odbrane, ratni komandant 37. brigade i bivši načelnik generalštaba general u penziji Ljubiša Diković i brojni bivši pripadnici brigade, od kojih su mnogi i dalje u aktivnoj službi. Film je režirao Marko Kamenica.
Vojno-filmski centar Zastava Film osvojio je 3 nagrade na 18. Međunarodnom festivalu dokumentarnog filma u Velikoj Plani, među kojima je i Grand Prix za najbolji film. Prestižnu nagradu osvojio je film Herojska 37. Motorizowana brigada. Veliku nagradu Zlatna buklija dobio je čuveni reditelj Đorđe Kadijević za naraciju u filmu Oflag, a medaljom Zlatna buklija dobio je film Šume i vode Stare planine. Vojno-filmski centar Zastava Film i ove godine učestvuje na 18. Međunarodnom filmskom festivalu Zlatna buklija i izuzetno smo srećni i ponosni. Evo, ove godine smo pobrali 3 vredna priznanja za 3 naša filma koji obrađuju 2 istorijska perioda i jednu temu koja se bavi ekologijom i turizmom. Film 37. Herojska motorizowana brigada priča o herojstvu u odbrani od NATO agresije autora našeg reditelja Marka Kamenice, koji je proglašen za najbolji film na festivalu, zaista nas čini posebno srećenim. Drugi film, Oflag, nagrada za naraciju protagoniste filma našeg proslavljenog reditelja Đorđa Kadijevića. I treći film, Šume i vode Stare planine, koji smo radili u koprodukciji, koji obrađuje jednu zaista potrebnu temu ekologije i turističkih lepota naše zemlje. Ove nagrade koje smo dobili danas izuzetno su važne za našu kuću i pokazuju nam da se bavimo pravim stvarima i da treba tako da nastavimo i u budućnosti da radimo. Održana je memorijalna jedriličarska regata Zoran Radosavljević posvećena pilotu 127. lovačke avijacijske eskadrile Zoranu Radosavljeviću, koji je poginuo u borbi protiv NATO avijacije 26. marta 1999. godine. Defile jedrilica u više kategorija prošao je regatnim poljima na Savskom jezeru i na reci Savi. Ove godine učestvovalo je više od 100 jedriličara u nekoliko kategorija. Učestvovala su i deca, entuzijasti i jedriličari sa iskustvom. Najboljim učesnicima dodeljene su nagrade. Ovu manifestaciju od početka podržava vojska. Regata se od 1999. do 2006. održavala u Boki Kotorskoj, a od 2007. održava se u Beogradu. Mladići i devojke, prijavite se za dobrovoljno služenje vojnog roka u svim filijalama Pošte Srbije, na portalu e-uprave i svim centrima Ministarstva odbrane. Iskoristi priliku da stekneš nove veštine, ispitaš sopstvene granice, dokažeš da Srbija može računati na tebe. Očekujete mesečna naknada od oko 46.000 dinara i prilika da postaneš profesionalni pripadnik Vojske Srbije. Prijavi se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Budi u stroju najbolji. U Beogradu na sportskom aerodromu Lisići jarak održana je tradicionalna manifestacija Balkanski skok prijateljstva. Na manifestaciji učestvuju vojni i civilni padobranci iz Srbije i nekoliko zemalja regiona. A ove godine Balkanski skok prijateljstva održan je 30. jubilarni put. Prijateljstvo među ljudima koji se bave istim poslom, a dolaze iz različitih zemalja, je fenomen koji postoji već decenijama. Balkanski skok prijateljstva postoji već 30 godina i okuplja padobrance iz više zemalja. Ove 2023. godine iz helikoptera Vojske Srbije, koja podržava ovu akciju, iskakali su padobranci iz Srbije i još 14 zemalja, ukupno više od 100 ljudi. Organizator skoka je Padobranski klub Udruženja veterana 63. Padobranske brigade Arhistratik. Balkanski skok prijateljstva je tradicionalna manifestacija koja je prvi put održana 1993.
godine u saradnji tadašnje Grčke unije padobranaca u rezervi Helaru i komande 63. padobranske brigade. Ta manifestacija se svake godine održavala do početka NATO bombardovanja, kada je prekinuta i nastavljena je da se održava od 2002. godine, zaključno sa 2008. godine. Nakon toga je došlo do prekida i onda kada smo formirali naš padobranski klub veterana 63. padobranske brigade Arhistratik, mi smo nastavili i preuzeli smo tu aktivnost. Do sada je na manifestaciji prošlo nekoliko stotina padobranaca svake godine. Posebno bih se zahvalio Ministarstvu odbrane Republike Srbije, Generalštabu vojske, komandi ratnog vazduhoplovstva, naravno Ministarstvu unutrašnjih poslova koji su nam obezbedili helikopter za takmičarski deo programa i Vazduhoplovnom savezu Srbije. Sve ovo također ne bi bilo moguće da nemamo veliku podršku Ministarstva omladine i sporta. Toliko bih hteo da kažem, pozivam sve ljude dobre volje da dođu na Lisići jarak, plavo nebo i da se vidimo. Smisao Balkanskog skoka prijateljstva jeste da padobranci iz više zemalja zajedno izvode skokove i tako grade prijateljstvo. Akcija je već probila granice Balkana i ove godine učestvovali su padobranci iz Finske i Velike Britanije, članovi Evropske padobranske asocijacije. Prošle godine uspostavili smo prijateljstvo sa gospodinom pukovnikom iz udruženja veterana 63. padobranske brigade. On nas je veoma ljubazno pozvao da učestvujemo na Balkanskom skoku prijateljstva ove godine. Želim da pošaljem poruku da i pored toga što u svetu danas imamo veoma složene odnose, nasilje i rat, bratstvo među padobranskim brigadama i jedinicama širom sveta je veoma važno. Nije bitno iz koje zemlje dolazite, da li ste Rus, Srbin, Britanac ili Finac kao kolega koji je došao sa mnom, ili ako ste Amerikanac. Mi smo svi braća na ovom svetu i mir treba da pobedi. Imam 89 godina. Aktivno skačem, padalo od 1951. godine. Detarsku jedinicu sam služio 55. godine u Novom Sadu. Sa 50 kokova sam došao u tu detarsku jedinicu. Imam 1476 kokova sa ovim skokom što sam sad skočio. Skok je bio uobičajen, bez nikakvih problema i posljedica. Prijavio sam se na ovo takmičenje, a mogu da se zahvalim prvo Vazduhoplovnom savezu na gostoprimstvu, a da nije bilo Nenada Kuzmanovića, ja nikad ne bi vidio ovo takmičenje. I njemu sam veliki dužnik i hvala mu na ovome svemu. I on ima velike zasluge za ovo sve. Ovako što ja sam vitalan i mnogi se meni dive mojoj pokretljivosti, ja svako jutro imam tegove kod kuće, i vježba pola sata samo stegovima, onda kretanje, ishrana, a što je najvažnije, spavanje. Spavanje mora biti, a da bi spavao ko beba, mora vam biti čista savjest da nikog niste uvredili, nažalost učinili. I onda ste sigurno mirno da spavate i nemate noći mora. Po vojnom sistemu kompletna manifestacija je detaljno organizovana. Bila je prisutna i vojna hitna pomoć, ali nije bilo intervencija. Padobranci iz Srbije i još 14 zemalja zakazali su novo druženje za narednu godinu, kada se očekuje više učesnika iz više zemalja, sa osnovnim ciljem da se širi prijateljstvo među narodima i državama kroz sport i padobranstvo. Mnogo je vojnih dostignuća koje viđamo veoma često, a da to i ne znamo. Makete su decenijama i vekovima korišćene radi boljeg poznavanja neprijateljske borbene tehnike.
Maketarstvo je danas jedan veoma plemeniti hobi koji oplemenjuje dušu i znanje. U Beogradu je 10. i 11. decembra održan 13. novogodišnji maketarski kup, međunarodni. Organizatori, Maketarski klub Oluj iz Beograda i Muzej vazduhoplovstva, potrudili su se da okupe što više maketara i onih koji se tako osjećaju iz zemlje i inostranstva. Učesnici i posetioci mogli su videti makete u razmerama 1 prema 48 i 1 prema 72, odnosno borbenu tehniku od 48 i 72 puta manju od stvarne veličine. Imamo 24 seniorske kategorije kroz koje prolazimo različite dimenzije maketa i različite teme, od oklopnih vozila, vazduhoplova, klipnih aviona, civilnih aviona do recimo diorama, automobila, figura, razno razni. Znači, imamo takođe i 5 kategorija juniorskih i 5 kategorija kadetskih klasa u kojima se takmičenje naši najmlađi članovi. Suština maketarstva je u detaljima. Laici bi rekli da treba imati živce, ali sa druge strane, suština hobija i jeste u tome da se sačuvaju živci i da se nešto nauči. To je jedan plemeniti hobi u kojem upoznajemo tehniku, upoznajemo istoriju naše zemlje, istoriju ratova, proizvodnje raznih vazduhoplova, oklopnih vozila. Maketarstvom se bave uglavnom muškarci, naravno imamo mi i dame, ali muškarci koji imaju dovoljno vremena da mogu da se posvete ovom hobi, jer ovaj hobi traži ipak da se odvoji nekoliko časova više dnevno od recimo drugih hobija. Maketarstvo ne poznaje granice. Maketari se ne bave politikom, nemaju neprijatelji ili zabranjene teme. Maketarstvo je zajedništvo i svi ovi ljudi govore istim jezikom. Osim iz Srbije, ovde su bili učesnici iz Hrvatske, Turske, Slovačke, Mađarske i Slovenije. Ove godine imamo čast da su nam kolege maketari iz Slovenije, iz Ljubljane, klub se zove Svet u malom, došli sa jednom plemenitom školom. Oni su na nivou Slovenije organizovali školu maketarstva koja se zove Povratak na osnove, Back to Basic, i oni najmlađe članove, čak koji nisu članovi maketarskog kluba, nego decu najranijeg uzrasta, pozivaju da učestvuju u toj školi, organizuju im materijal koji je potreban za izradu makete. U nekih 2 sata deca uspevaju da sastave maketu i da je u najosnovnijim bojama ofarbaju. Time kod dece pokreću znatiželju za tim hobijem, ali takođe i motoriku da bi se neka maketa izradila i sve ono dobro što bi kod dece trebalo da se pokrene sa ovakvim jednim hobijem. Ideja te Back to Basic je da se mališani poduče kako da naprave neke osnovne makete. Najjednostavniji postupak, jer ako se zakomplikuje na početku, bit će još teže kasnije. Treba reći i da je novogodišnji maketarski kup najveće maketarsko takmičenje na teritoriji bivše Jugoslavije. Tako da je za mnoge prilika da se bez jezičke barijere razgovara o maketama. Novogodišnji kup je godišnji događaj na koji se obavezno dolazi. Mislim da ovde dolazimo već 10 godina. Odlično je, preko potrebno druženje. Vidimo šta se događa, upoznajemo nove postupke i metode rada i vidimo stare prijatelje. I da ponovimo, maketarstvo je zajedništvo, ne poznaje granice. Strast prema sastavljanju modela borbene tehnike i još to doneti na takmičenje, to je univerzalni osjećaj. To je jedna ljubav koja kad jednom uđe pod kožu, više ne ide van. Ja osobno sam donio 10 maketa, znači od zrakoplova do vojnih vozila. Onaj prekrasni jedrenjak je od našeg kolege koji je inače iz Vukovara rodom, ali naš član isto, koji radi samo brodove, ručni rad. Drugi kolega je donio nešto civilnog programa, znači civilne zrakoplove. Tako. Znači pokrivamo maltene sve ovo što se događa na natjecanjima, većinu tih kategorija. Veoma sam srećan što sam ovde. Ima mnogo izloženih modela. Specifičnost mog rada je što ja radim samo makete u razmeri 1 prema 48. Ovo je, na primjer, tank iz nemačkog afričkog korpusa, a ovo je američko oklopno vozilo koje je korišćeno i u istočnoj i u zapadnoj Evropi. Drago mi je što mogu da izlažem ovde sa drugim ljudima sa Balkana. Isto je i u Srbiji. Ljudi različitih zanimanja i različitog nivoa obrazovanja bave se maketarstvom.
Pa ja sam po osnovnom zanimanju sociolog. Kao klinac poznih 80-ih bilo mi je dostupno u raznim knjižarama, razne makete u razmjer 1 prema 72 i to je u školi uzelo određene razmere, svi smo se u razredu time bavili. Mahom su bili neki avioni i tako dalje. Posle došla srednja škola, došla su 90-te, svega je toga prestalo i tek negde kad sam krenuo na fakultet, tad sam se ponovo vratio ovom hobiju kao nekoj za animaciju koja bi mogla da mi interesuje. Onda sam uzeo neku veću razmjeru da bi se, jel te, posvetio nekim detaljima koji su mi bili jako interesanti. Samo tržište se razvijalo od osnovnih aviona koji su nama 80-ih bili dostupni od nekih čeških proizvođača, pa potom od italijanskog Italere i Ješe koji su bili dostupni i tako su se reklamirali na televiziji. Marko nam je objasnio i kako u suštini nastaje maketa, koja je rezultat ne samo spajanja i bojenja kupljenih delova, već i istraživanja. Dakle, radio sam ovaj gaz i radio sam ovaj tank T-64, ovaj ovde. Osnovna motivacija je bila da sam zapravo prvo našao fotografije tih vozila i onda sam gledao šta od toga mogu na tržištu da nađem i da upodobim onome što na fotografiji ispada. I za svako od njih je trebalo tu i tamo poneka konverzija. Interesantno mi je da radim makete prema fotografijama, dakle da reprezentujem neko vozilo koje je zaista uzelo učešće u nekom konfliktu, u nekom događaju itd. Kada je reč recimo o ovom tenku ovde, on je interesantan, on predstavlja vozilo iz 2015. kada je bio konflikt u Ukrajini, kada su u regionu Donbasa i Luganska, kada su separatističke snage se, jel te, digle protiv i one su zapravo od ukrajinske vojske zaplenile ovaj tenk. Tu sad fali dosta stvari, što je karakteristika tih zarobljenih vozila, da prvo nestane alat, potom neki elementi, oprema, ovo ono i ostane praktično golo vozilo, pošto svi operišu sa praktično istim vozilima, onda je jako interesantno označavanje zapravo kod tih zarobljenih vozila. Najveće drago je u tome što potpuno negiraju kamuflažu kao takvu. Dakle, ne da vozilo ne bude nevidljivo i da ga što teže vidite, nego da bude ispisano različitim grafitima, zastavama, da bi se razlikovalo od ostalih, da se vidi da ne budu žrtve takozvane friendly fire, odnosno da vas vaše snage ne upucaju, jer vozite iste tenkove. Tako da ovo vozilo ima neke natpise na Kijev, za unuku Mašenjku, za Donbas, Mospin, onako prepuno natpisa. Dosta je očukano i to je posebna draž. Kad reći o ovom drugom, ono je interesantno. Možda bi bilo ok da ga malo podignemo. Dakle, to je vozilo u ruskoj kamuflaži, ali su preko onih oznaka Z, kako ima recimo ovo isto ovako vozilo, Ukrajinci su farbali crnom bojom da se to precrta i velike ukrajinske zastave su stavljene. Ideja je bila napraviti vozilo koji nije mnogo oštećen, ovo su sve relativno novo vozilo, samo malo prašnjavo i blatnjavo, nema tu nekih ogrebotina, ali recimo ima te neke natpise. Poredeći fotografije razne, video snimke, tražeći uglove, tražeći na drugim vozilima kako, šta je bio, gde se vozilo haba troši, gde curi gorivo, gde se akumulira blato, to je ono zapravo što najveći izazov. Najlakše je sklopiti maketu, ali umetnost počinje posle toga. Na kraju novogodišnjeg maketarskog kupa dodeljene su nagrade, zahvalnice. Najmlađi učesnici dobili su na poklon makete. Najbolja maketa na ovogodišnjem takmičenju je maketa aviona MiG-29 sa evidencijskim brojem 18113 iz 127. lovačkog avijacijskog puka Vitezovi Vojske Jugoslavije. Zasluženo. Svi učesnici su bili zadovoljni. Do nove prilike za takmičenje i novog kupa u decembru 2023. godine. Gledali ste emisiju Dozvolite. Možete nas pratiti na društvenim mrežama, YouTube-u i platformi RTS Planeta.